donosi veliko prihvati i onda oni od nas građani. Aj, mahnite malo, molim vas. Ajde, večite kućama. Imaš i već Sweet.
koji si drvo života u raju zasadio da bi nam darovao večno blaženstvo i koji si grehom našem putu u raj zatvorio i opet milosrđen koji na drvetu krsnom ka spasenju priveo i podigao nas koji smo pali, sami sad blagoslovi ovo drvo uz znak krsta Tvoga i drveta života i u spomen rođenja Tvoga i kao što su vitlemski pastiri gorenjem drveta pobediši studeni hladnoću, priši da se poklone tebi Bogu mladencu, osveti domove naše ognjem spasonosnim, preobrazi sve nas da se poklonimo rođenju Tvome, da se spasemo i crkvi koje kao drveto života prisajedinimo. Jesi ti blagi čovjeku ljubac i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Blagosilja si osveće badnjakove, kao simbol krstnoga drveta života i vaskrsenja, a u spomen rođenja Bogomladenca Hrista i za osvećenje domova naših, kropinje vodom ovom osvećenom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagosilja si osveće badnjakove, kao simbol krstnoga drveta života i vaskrsenja, a u spomenu rođenja Bogomladenca Hrista i za osvećenje domova naših, kropljenje vodom ovom osvećenom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagosilja si osveće badnjakove, kao simbol krstnog drveta života i vaskrsenja, a u spomenu rođenja Bogomladenca Hrista i za osvećenje domova naših, kropljenje vodom ovom osvećenom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Premudrost. Veseljenja Serafim, veseljenja Boga Slova rošuju, slušuju Bogorodicu Tja veličaje. Slava Tebi, Hriste Bože, nada naša, slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nje prisni u vijek i vjekovami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Kako bismo što dostojnije dočekali našega Spasitelja, koji je iz ljubavi prema svetu i prema čoveku došao u ovaj svet, rodio se, postao čovek, bio sa nama, stradao na krstu, bio raspet, vaskrsao i vazneo se na nebo, kako bi nama pokazao put večnoga života. I to je blaga vest, to je poruka Evanđelja koju je Gospod nama doneo, da nam kaže da smo stvoreni za večnost. I zato je ovaj praznik toliko važan za nas hrišćane. Nema samo simboliku, kako neki umeju da kažu, već mi ovde i sada realno učestvujemo u tom događaju koji se dogodio pre 2000 i nešto više godina u gradu Vitlejemu. Neka je srećan i blagosloven praznik rođenja Gospoda našega Isusa Hrista i ovo badnje veče, kada smo se sabrali da se pomolimo njemu, Spasitelju našem, da nam daruje mir, zdravlje, slogu i međusobnu ljubav. Živeli, Bog vas blagoslovio. Mir Božji, Hristos se rodi. Tetke, pomeraj se. Roždestvo Tvoje, Hriste, Bože naš, osija mirovi, svijet razuma, njegov zvijezdan služači, zvijezdoju pruža. Martin, kolega.